Vremenski uslovi proteklih dana ne samo da su uticali na stabilnost elektroenergetskog sistema, već su isprečile mnoge građane da na vreme izmere račune za utrošenu električnu energiju. S obzirom na to da se bliži rok za plaćanje dugovanja, moguće je ostvariti benefite predviđene tarifnim sistemom i popust od 5% koje imaju redovne platiše. Molimo sve potrošače da izmire svoje dugovanja kako bi mi imali sredstva i dalje da radimo svoj posao na adekvatan način. Sami ste svesni da je i videli ste da je u ovim teškim danima sistem Elektrovojvodine izdržao sva naprezanja, a to je zato što je uloženo veoma mnogo u održavanje i u pripremu sistema. Te nam je zbog toga, ova sredstva su nam neophodna da bi dalje nastavili sa tim radom. Upravni odbor Elektroprivrede Srbije usvojio je odluku o vanrednim popustima za februar mesec. Potrošači koji imaju dnevnu potrošnju električne energije 15% nižu od prosječne dnevne potrošnje u januaru, račun za ovaj mesec platit će 30% manje. Socijalno ugroženo stanovništvo biće oslobođeno plaćanja računa za struju. Trenutna dugovanja su sada preko 2 milijarde dinara što se tiče Elektrodistribucije Novi Sad. Znači, to je sa novim računima, one stižu i do 2,5 milijarde, međutim svakodnevno se vrše uplate, tako da mi očekujemo da se to spusti. Elektrodistribucija Novi Sad i dalje apeluje na sugrađane da racionalno koriste električnu energiju, kao i da svojim ponašanjem spriječe svako rasipanje. Industrijski potrošači trebalo bi da se strogo pridržavaju mera u skladu sa odlukom Vlade Republike Srbije.